Možete li zamisliti vrhunskog hokejaša kao vrhunskog plesača? Nezamislivo, zar ne? No nije neostvarivo, jer je upravo jedan vrhunski hokejaš koji svoje talente i znanje pokazuje u dresu Medveščaka pokrenuo školu plesa. I to ne bilo kakvu, nego školu hip-hopa. Riječ je o mladom, talentiranom Dominiku Kanajetu koji ovim potezom povezuje dvije strasti. Pa evo, možda je to ipak istinito, znači hokej je totalno nešto drugo, ali evo, ovo je neka moja relaksacija, naravno da mi je uvijek hokej na prvom mjestu, ali ovo je neki moj stil života izvan leda. Potporu je dobio i od kolega iz Medveščaka, Đola Prpića i nezaobilaznog kad je u pitanju Medveščak, Alana Letanga, koji za Dominikovu strast prema plesu, ali ujedno i vrlo važnoj poslovnoj odluci, kaže. Mislim da je to odlična ideja. Bilo što može pomoći djeci na ovaj način je dobro. Znam da bi moja djeca vrlo rado bila dio ovoga. Zanimljiva ideja za Domija kad se poželi malo maknuti s leda. A ovo je vrijeme baš za ovakav potez poput Dominikova, jer su se hokejaši malo maknuli s leda. Imali su stanku od 10 dana za odmor i relaksaciju. Pa da, stanka je, ali ne zato da jer gubimo utakmicu, nego stanka je u tome da nema utakmica. Znači, zato ne možemo pobjeđivati ako nema utakmica, ali čim počnemo opet utorak, opet smo u onom starom nizu, staroj seriji. No isto tako je šteta što je izvrstan niz od 5 uzastopnih pobjeda ostvarenih u kratkom vremenu prekinut. Ipak neizvjesnost tek slijedi, sad će se pokazati je li ova stanka dobra ili loša za Medvjede. Evo što Letang misli. Da, to je zapravo trik pitanja, jer kad pobjeđujete želite nastaviti taj pobjednički niz. Ali imali smo par ozlijeđenih igrača, neki su bolesni, neki nisu u formi. Lijepo je uzeti stanku, opustiti se, provesti vrijeme s obitelji. Sad trebamo skupiti snage, uzeti još koji bod, jer imamo još par utakmica do kraja sezone. A kad je u pitanju EBL liga i pozicija koju bi Medveščak ove sezone mogao zauzeti, Dominik je bio vrlo skroman i rekao. Naslov prvaka EBL lige, evo ne bojim se to uopće reći.